U posljednjih mjesec dana registrovano je 7.295 slučajeva zaraznih bolesti ili 13,5% više odnosu na isti period prethodne godine. Respiratorne infekcije su vodeća oboljenja. Što se tiče dečjih zaraznih bolesti zbog kojih se sprovodi sistematska imunizacija, u proteklom periodu je registrovano 13 slučajeva velikog kašlja. U grupi crevnih zaraznih bolesti registrovano je povećanje od 54% u odnosu na isti period lane. Grupa parazitarnih bolesti također beleži povećanje od 14%, dok je obolelih od polno prenosivih bolesti više za 28%. Od druge polovine mjeseca februara i tokom cijelog marta mjeseca svi smo svjedoci povećanog broja oboljevanja od gripe ili, kako mi kažemo, javljanja oboljevanja od influence iznad epidemijskog praga. Od pre dve nedelje stopa incidencije je ispod epidemijskog praga na teritoriji cijele pokrajine i svih okruga i opština koje su pod nadzorom. Slična situacija je i registrovana i u evropskom regionu. Ono što je karakteristično, to je da gotovo tokom cijele sezone nadzora do sada najviše vrednosti oboljevanja od oboljenja sličnih gripi su se registrovali u najmlađem uzrastu, u uzrastu od 0 do 4 godine i uzrastu od 5 do 14 godina. Voda iz vodovodne mreže je ispravna za piće, dok sa 8 javnih bunara nije za upotrebu. Dnevna i večernja buka najveća je na Salici, u Partizanskoj ulici i na bulevaru Mihajla Pupina, a noćna u Zmajovinoj ulici. Najmanje je bučno na Novom naselju. Na sajtu Instituta za javno zdravlje Vojvodine dostupni su svi podaci o indeksu kvaliteta vazduha. Tokom prethodnog jednomesečnog perioda kontrolisali smo i zdravstvenu bezbednost i kvalitet 123 uzorka hrane, pri čemu je utvrđeno da parametri bezbednosti ili kvaliteta kontrolisanih uzoraka hrane nisu bili usklađeni sa propisanim uslovima u ukupno 6 kontrolisanih uzoraka namirnica. Stručna analiza rezultata sprovedene kontrole hranljive vrednosti obroka dece u predškolskoj ustanovi i osnovnim školama u Novom Sadu pokazuje da je ona zadovoljavajuća. Zdravstvena ispravnost hrane u svim objektima društvene ishrane u gradu je na očekivanom nivou.